Dobroveče, na programu televizije Melos počinje Zlatiborska hronika. Udruženje roditelja dece odbolele od raka Nurdor u koordinaciji sa Omladinskim klubom Čajetina organizovalo je na Kraljevom trgu na Zlatiboru akciju I ja se borim. Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka Nurdor u koordinaciji sa Omladinskim klubom Čajetina organizovalo je danas na Kraljevom trgu na Zlatiboru akciju I ja se borim. 15. februara se tradicionalno obeležava dan dece obolele od raka. Ove godine I Omladinski klub Čajetina se pridružio ovoj akciji koja se sprovodi u više od 30 gradova širom Srbije. Nurdor je nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka koji se bavi pružanjem praktične, emotivne I materijalne podrške kako deci tako I roditeljima. Cilj ove humanitarne akcije je da se pošalje važna poruka podrške svim malim velikim borcima kao I da prikupimo sredstva koja će olakšati dalje funkcionisanje. Danas smo prodavali proizvode koje nam je Nurdor poslao, koje ćemo kasnije uplatiti u humanitarne svrhe, to jest na njihov račun. Građani su bili veoma zainteresovani I posvećenost je bila velika. Akciju su sprovodili volonteri Omladinskog kluba, a u programu je učestvovala muzička grupa Klasična dvojka iz Užica. Najmlađi posetioci ovog događaja su se družili sa maskotom Pandom, dok su stariji uživali u muzici I lepom vremenu I pritom svojim prilozima pomagali ovu humanitarnu akciju. Podsećanja radi, ovakvim aktivnostima Nurdor je uspeo da podigne rehabilitacione kampove za mališane lečane od malignih bolesti, sprovede radionice psihosocijalne podrške namenjene deci I roditeljima tokom boravka na pedijatrijskom hemato-onkološkim odeljenjima I otvori roditeljske kuće za smeštaj malih pacijenata iz unutrašnjosti tokom njihovog lečenja u Beogradu, Nišu I Novom Sadu. Kontinuirano od svog osnivanja, Nurdor ulaže u rekonstrukciju I opremanje svih pedijatrijskih hemato-onkoloških odeljenja u Srbiji. Tokom 2018. godine udruženje je otvorilo novu dečiju hemato-onkološku bolnicu u Nišu I novo rekonstruisano odeljenje dečije hemato-onkologije u Kragujevcu, zahvaljujući podršci brojnih donatara I prijatelja kojima se ovog februara pridružio I Čajetinski omladinski klub. Drugu godinu za redom na Dan državnosti Guslarsko društvo Mihajlo Milovanović iz Užica nastupilo je u Kulturnom centru na Zlatiboru. Guslarsko društvo Mihajlo Milovanović iz Užica na sretenje 15. februara nastupilo je pred zlatiborskom publikom. Tema ove guslarske večeri bila je oslobođenje Srbije, a pesme su bile iz perioda od 1804. Do 1918. godine. Ovo guslarsko društvo naziv je dobilo po slikaru Mihajlu Milovanoviću, koji je bio odličan guslar. Drugu godinu organizujemo za redom, to je na našu inicijativu. Hvala Bogu, Gradski kulturni centar Zlatibor nam izlazi u susret po drugi put, daje nam salu, daje nam tehniku I ovu lepu binu I sve ovako, tako da se radujemo da Zlatiboru to počinje da zaživljava I vidimo dosta meštana što nas posebno iznenađuje. Ljudi iz Zlatiboraca, Čajetine vidim, iz Nove Varoši su ljudi došli da vide. Znači da ipak ovo je jedan redak događaj za onu publiku koja to voli I publika guslarska je najvernija publika. Veče je otvorila Katarina Vasiljević himnom Republike Srbije Bože pravde. Najmlađi učesnik bio je 10-godišnji Nikola Juzbašić. Ovoliki sam bio kada sam od prilike počinjao I družio sam sa najvećim velikanima gusala I Bogu hvala dobio dosta I onako sugestija I savjeta I evo već 15-20 godina se onako da kažem aktivno profesionalno bavim. Gusla to su pravi srpski instrument, evo sad kad ih imamo pod okriljem I pod zaštitom, onda zbilja treba, kao što I jeste već, ima dosta mladih koji se uključuju u škole gusala, između ostalih I Loznica ima školu gusala I mnoga druga mjesta, tako da mislim ne treba da brinemo za budućnost. Večera sam odlučio, pošto je to povod dan državnosti Republike Srbije, 220 godina prvog srpskog ustanka, a sve nekako vezano za Sretenje I taj poraš, taj zbor I kad je krenuo prvi srpski ustanak, pa kasnije prvi ustav Srbije I sve, odlučio sam da pjevam prvi srpski ustanak, baš zove se pjesma. Pre mjesec dana smo saznali da se održava guslarsko veče I bili smo I pretprošle godine I učestvovao sam I pretprošle godine I čak I Užic kod Milojka za njihovo društvo. Ja ću večeras da pjevam na Zlatiboru Boj na polju vidino. Guslarski koncert upotpunili su I etnopojci, pevačka grupa Naš zavičaj, frulaši I istoričari. Lećela,
Izložba Božansko nadahnuće Miroslavljevo jevanđelje, posvećena Miroslavljevom jevanđelju, otvorena 15. februara u Kulturnom centru Zlatibor, a kroz izložbu posetioce vodio autor Veljko Topalović. Izložba posvećena Miroslavljevom jevanđelju otvorena je u galeriji Kulturnog centra na Zlatiboru. Postavku posvećenu knjizi, koju je UNESCO uvrstio u najvrednija dokumenta celokupnog čovečanstva, do sada je videlo više od 1.400.000 posjetilaca širom sveta. O najstarijem i najvrednijem ćiriličnom rukopisu govorio je Veljko Topalović. Ovo je izložba o putu Miroslavljevog jevanđelja kroz vreme i prostor. Tu su faksimili, znači najbolje moguće kopije Miroslavljevog jevanđelja i srpskog psaltira koji se čuva u Minhenu. To su sada dva najbolja faksimila na svetu i najskuplja. U izradi ove izložbe učestvovalo je oko 300 svetskih stručnjaka. Miroslavljevo jevanđelje je najstariji sačuvani srpski srednjovekovni rukopis, ćirilični. Ono se smatra najvrednijim srpskim pokretnim kulturnim dobrom. UNESCO je uvrstio među 120 najvrednijih dokumenata celokupnog čovečanstva. 700 godina provelo je u manastiru Hilandar, a u toku dva svetska rata čuvano je sa svim zlatom koje se nalazilo u Srbiji u tom trenutku. Posle Drugog svetskog rata država Srbije uložila 10 miliona evra u neuspešni pokušaj izrade fototipskog izdanja. Ovde se nalazi i faksimil srpskog psaltira, rukopisa iz 14. veka. To je možda najraskošniji psaltir u Evropi, zato što ima najveći broj minijatura oslikanih na zlatu. Gost na predavanju bio je inok Sava sa Svete Gore, koji je doneo čudotvornu ikonu Mlekopitateljicu i uveličao ovaj duhovni događaj. Ona je litijska ikona, pre 8-9 godina je došla u Srbiju, putuje, znači ona ima svoju volju, Presveta Bogorodica svojom ikonom putuje gde ona želi. Bila je u Rusiji 3 puta, bila je u Katarinburgu, gde je ubijena carska porodica, bila je u mnogim eparhijama srpske crkve, ruske, prošla i kroz Jaši, bili smo i kod Svete Petke, nismo doduše bili kod kralja Milutina, ali nadamo se da ćemo, imamo i psaltir cara Davida, to je psaltir minhenski koji je iz 14. veka, koji je verovatno držao u rukama i car Lazar, znači to su naše najveće svetinje. U narednim danima biće prikazan dokumentarni film U početku beše reč o dramatičnom istorijatu najstarijeg srpskog ćiriličnog rukopisa. Dokumentarni film dobio je prve nagrade na svetskim festivalima, a faksimilna izdanja iz 1998. godine i 2019. godine otkupile su najveće biblioteke i univerziteti sveta. Stigli smo do kraja ovog izdanja Zlatiborske hronike. Hvala vam na pažnji. Prijetno večer.